Tradicionalna manifestacija Dani paprike održana je danas u Donjoj Lokošnici u prisustvu mnogobrojnih meštana, ali gostuju iz drugih gradova i sela Srbije. Kao i svake godine, i ove najveću pažnju je izazvalo takmičenje u brzom nizanju, takozvane lokošničke paprike. Seljak i njegov rad su bili ostali stup srpskog društva. Izuzetak nije ni Leskovački kraj i zbog toga će lokalna samouprava uvek biti uz poljoprivrednike, posebno one koji poput proizvođača na daleko čuvene lokošničke paprike reprezentuju mesto i grad iz koga dolaze, rekao je na manifestaciji Dani paprike gradonačelnik Leskovca Slobodan Kocić. Ono što je kruna, to je projekat naše zelene zone Sever, sa koje će da odlaze svi, ne samo viškovi, nego kompletna poljoprivredna proizvodnja prve klase iz Leskovačke kotline pa i šire u svet. U tom svetlu pozivam i Lokošničane, iskoristio sam ovu priliku da ih pozovem na sutrašnji razgovor koji imam u svom kabinetu sa gospodinom Grahamom Tindalom, menadžerom programa Progres, koji je inicirao sastanak sa potencijalnim investitorima u zonu, a kao što znate, Evropska unija podržava taj naš projekat i mogu vam reći slobodno, ja sam to govorio i na početku, kad sam uopšte i počeo da pričam o projektu, da je projekat nadmašio daleko granice ne Leskovca, ne regiona, on je poprimio nacionalni značaj. Organizatori su, bez obzira na to što je, kako kažu, godina bila sušna i loša za ovu vrstu paprike, zadovoljni prinosima i sada je vreme da se razmišlja o plasmanu gotove robe. Pa jesu neki vremenski uslovi uticali da bude smanjen prinos ove paprike, ali eto, opet neka tajna naših proizvođača iz Lokošnice je doprinela tome da se to kod nas ne oseti. Tradicionalno takmičenje u brzom nizanju paprike ove godine izazvalo je najviše pažnje prisutnih gostiju. Titulu najbolje ponela je Vida Jovanović, koja je za 3 minuta i 26 sekundi nanizala 100 paprika. Manifestaciju Dani paprike u Donjoj Lokošnici je pored grada Leskovca podržala kompanija Produkt iz Pečenjevca, a počasni gost ovogodišnje svetkovine lokošničke paprike bio je čuveni televizijski novinar iz oblasti poljoprivrede Zaharije